Beogradski festival fudbala četvrti put na Trgu Republike promoviše taj sport s namjerom da se najmlađi motivišu i da savjete dobijaju od poznatih fudbalera. Iz Sekretarijata za sport i omladinu poručuju da je Fudbalski trg, kako u toku održavanja te manifestacije, popularno zovu Trg Republike, otvoren za sve koji vole taj sport. Ovo je četvrti put po redu da se održava. Lepo vreme nas je poslužilo svih prethodnih puta, tako će biti i danas i sutra kada budu igrali Partizan, odnosno Crvena zvezda. A osim toga, u danima utakmica imamo u saradnji sa Fudbalskim savezom Srbije i ovu posebnu, da kažemo, zonu gde, kao što možemo da vidimo, imamo i mali teren za fudbal, zatim golove, gde će najmlađi sugrađani biti u prilici da unaprede svoja znanja i tehnike fudbala u saradnji sa predstavnicima Fudbalskog saveza Srbije i fudbalerima Crvene zvezde. Organizatori kažu da najmlađi Beograđani mogu da se oprobaju na mini fudbalskom terenu, a svi oni koji vole da važne utakmice domaćih timova gledaju na otvorenom, moći će da prate i prenose utakmica na videobimu sa tribina koje su postavljene na fudbalskom trgu.